Kako vreme prolazi, Joe Biden sve uverljivije ide ka pobedi. U predsjedničkoj trci, a aktuelni američki predsjednik Donald Trump sve se teže nosi s tom činjenicom. Kako prenose lokalni mediji, njemu bliski ljudi navodno smišljaju ko će mu reći da je gotovo, da je izgubio izbore i da više nema šanse za pobedu. Kako navodi američki list, navodno su Trumpova ćerka Ivanka i njen muž Jared Kushner prvi favoriti za tu ulogu. Niko ne može da mu kaže istinu. Navodi dopisnica iz Bele kuće, pozivajući se na izvor blizak Trumpu. To je razgovor koji Trumpovi najbliži saradnici vode ovih dana. Nisu sigurni ko je prava osoba koja će mu reći istinu. Spominjali su Kushnera, nekog poput Ivanke Trump, ali još uvijek ne znaju ko će ga spustiti u realnost, navodi se. Trump ne planira da prizna poraz, nijako uverljivo izgubi, navode tamošnji mediji. Mnogo je spekulacija i o tome šta će se dogoditi ako Trump zaista odbije da napusti Belu kuću. Taj zadatak, veruje se, dobit će tajna služba i američki marinci. Ne bi trebalo biti dramatično, izvući ga iz Bele kuće, rekao je David Axelrod. Portparol štaba Andrew Bates je rekao, kao što smo rekli 19. jula, američki narod će odlučiti ove izbore. A vlada Sjedinjenih Američkih Država je savršeno sposobna da isprati prestupnike iz Bele kuće.